Dobro veče, pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovaće na sednici Skupštine Srbije posvećenoj Kosovu i Metohiji, koja će uskoro biti održana, rečeno je Tanjugu u predsedništvu. Prethodno je predsednik Skupštine Srbije Vladimir Orlić za Tanjug izjavio da će sednica Skupštine o Kosovu i Metohiji biti održana uskoro, verovatno u narednih desetak dana. Vučić je sinoć rekao da će u narednim danima pozvati sve predstavnike poslaničkih grupa kako bi ih upoznao sa detaljima evropskog plana o Kosovu i Metohiji, kao i da će se tražiti značajnija uloga parlamenta i vlade. Premijerka Ana Brnabić poručila je danas da je bivšem predsedniku Borisu Tadiću bilo lakše da pregovara o Kosovu i Metohiji, jer nisu mogli da mu zaprete povlačenjem investicija, ni zatvaranjem radnih mesta, ani evropskim integracijama, jer to nije postojalo. Brnabić je to navela na Twitteru, reagujući na objavu profila Detektor laži, koji je podelio deo Tadićeve izjave za N1, u kojoj tvrdi da je Aleksandar Vučić uradio 1000 puta gore stvari od njega. Postizanje ciljeva održivog razvoja koje sadrži Agenda 2030 predstavlja nacionalni prioritet Srbije, koja ulaže maksimalne napore kako bi osigurala stabilnu i sigurnu budućnost. Rečeno je danas na sastanku Zajedničkog upravnog odbora za sprovođenje okvira saradnje Ujedinjenih nacija za održivi razvoj sa Republikom Srbijom u periodu 2021-2025. Sastankom koji je održan u Palati Srbija predsedavali su ministarka za evropske integracije Tanja Miščević, stalna predstavnica Ujedinjenih nacija u Srbiji François Jacob i ambasador Vuk Žugić iz Ministarstva spoljnih poslova. U Vojvodini raste broj preduzeća u kojima su žene većinski vlasnici ili suvlasnici, pokazuju podaci nadležnih ustanova. Da bi se žensko preduzetništvo razvijalo, neophodno je podsticajno okruženje, ukazali su stručnjaci na panel diskusiji održanoj u Privrednoj komori, na kojoj je bilo reči o značaju međusektorske saradnje za razvoj ženskog preduzetništva, njegovoj promociji na tržištu, kao i ekonomskom i socijalnom osnaživanju žena. Žensko preduzetništvo će nastaviti da pomaže i Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam najprebrojnim konkursima, najavljuje resorni sekretar Nenad Ivanišević. Dodaje da uz međusektorsku saradnju dobar rezultat ne može da izostane. Isplata januarskih penzija počeće 2. februara, kada će penzije dobiti korisnici iz kategorije samostalnih delatnosti, a sa januarskim čekom penzionerima sleduje i povišica od 12,1%, sa kojom će prosečna penzija u Srbiji iznositi oko 37.825 dinara. Prema kalendaru isplata koji je objavio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje, 4. februara počeće isplata na tekuće račune vojnim i poljoprivrednim penzionerima, a 6. februara korisnicima iz te dve kategorije penzionera koji primanja dobijaju na kućnim adresama ili ih podižu na poštanskim šalterima. Od početka ove školske godine u zonama škole desilo se 39 saobraćajnih nezgoda širom Srbije. Dva deteta su zadobila teške telesne povrede, a 14 je lakše povređeno, rekao je danas Tanjugu Aleksandar Radenković iz Uprave saobraćajne policije. Ono što je od juče i početka drugog polugodišta, u intenzivnoj policijskoj akciji na kontrole bezbednosti saobraćaja u zonama škole u fokusu, jeste kontrola prekoračenja brzine u zoni škole, korišćenje bezbednosnih pojaseva, propisno prevoženje dece, kao i propuštanje pešaka na pešačkom prelazu, ali i nepropisno parkiranje u zoni škole. Slede servisne informacije. Kako najavljuje Elektroprivreda Srbije, sutra od 10 do 10.30 bez električne energije ostaće sledeće ulice u Novoj Pazovi. Ulica Cvije Kukolja od brojeva 81 i 100 do kraja,
zatim ulica Petra Škundrića od brojeva 20 i 19 do kraja ulice, Beogradska i Krajiška od broja 11 do kraja. Također sutra od 11 do 11.30 struje neće imati korisnici i također u Novoj Pazovi u ulicama Nikole Tesle Parna strana od broja 2 pa do kraja ulice, Petra Škundrića od početka do brojeva 17 i 18, Kolubarska od brojeva 53 do kraja ulice i Proleterska od brojeva 49 i 62 do kraja ulice. A sutra, dakle 25. januara, planirani su i radovi na rekonstrukciji izvorišta u Starim Banovcima i to u periodu od 9 do 13 časova. Dok traju radovi, bit će smanjen pritisak u sljedećim ulicama: Grčka, Stevana Tišme, Pavla Šašića, Izletnička, Predraga Večerinca, Briletova i okolne ulice. Najbolji srpski teniser Novak Đoković igraće sutra protiv Rusa Andreja Rubljova u četvrtfinalu Australian Opena. Ovaj meč će biti odigran u večernjem terminu po lokalnom vremenu, što znači da neće početi pre 9.30 po srednje evropskom vremenu. Đoković i Rubljov odigrali su tri međusobna duela u karijeri, a Srbin vodi 2:1 u pobedama. Sutra ujutro po kotlinama i duž rečnih tokova jugozapadne i južne Srbije magla ili niska oblačnost. Tokom dana umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab i umeren na jugu Banata i jak, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od -1 do 2, a najviša od 2 do 5 stepeni. Prognozom vremena završavamo ove vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji.